Izvestilac za Srbiju u Evropskom parlamentu Vladimir Bilčik izjavio je da smatra opasnim glasove koji pozivaju na neodržavanje Europride-a u Beogradu i naglasio da bi, ukoliko Europride ne bi bio održan, kada je zakazan, to zauzelo značajno mesto u njegovom izveštaju Evropskom parlamentu i da veruje da bi i druge evropske institucije reagovale. Bilčik je istakao da će ove godine Pride biti poseban jer će imati snažnu evropsku dimenziju. Naveo je da zbog toga sve glasove koji pozivaju na neodržavanje Europride-a smatra opasnim i da ti glasovi očigledno ne žele da vide napredak Srbije na evropskom putu, ne žele da vide evropsku budućnost Srbije. Kako komentariše najavljeno održavanje Europride-a, pitali smo glavnog i odgovornog urednika portala Srbin Info, Dejana Petra Zlatanovića. Ja sam u javnosti poznati tome što insistiram na dva principa po kome država treba da se uredi. Prvi princip da samo mi koji smo građani ove države i svi sobi magde bili u svetu trebaju da uređuju ovu državu, a drugi princip koji je neko privilegovan, a uvek ima neko da je privilegovaniji u odnosu na drugog, drugi ne sme biti diskriminisan. E, ovdje imamo taj problem. Da strani okupatori, neko hoće sa strane nama da uređuje odnose u državi, a s druge strane traži da neko bude privilegovaniji u odnosu na drugog. Da je u pitanju borba za privilegije, a ne za diskriminaciju, govori podatak o tome da na Europride prvo će biti većinom stranaca, neće biti građana Srbije, po rečima samih organizatora Europride, jer oni očekuju par desetine hiljada ljudi koji dolaze iz inostranstva. Drugo, oni, što je jako bitno, da je to borba za privilegije, je to što predsjednik vlade, ministar je u toj koloni, treba da budu zamjenici predsjednika vlada drugih zemalja, čini mi se iz Belgije treba, neke europarlamentarci, ambasadori najmoćnijih zemalja zapadne Evrope kao što su SAD, Velike Britanije, Francuske, Nemačke će biti u toj koloni. Kakav je to protest gde bogati, moćni ljudi i stranci kao protestuju protiv nečega, a protiv koga oni protestuju? Vladimir Bilčik je još istakao da se nada da će se Europride održati kako je planirano i da će moći da mu prisustvuje. Izrazio je nadu da će sve javne ličnosti koje su zainteresovane i tvrde da im je interes da vide napredak Srbije na evropskom putu, stati i zaštititi građanske slobode svih građana, pa i onih koji žele da učestvuju u Prideu. Dodao je da se čitava Evropa suočava sa krajnjom desnicom i ekstremizmom i da je važno da se sve proevropske snage u Srbiji suprotstave tome jasno i nedvosmisleno. Ovo nije ništa neočekivano, ništa neobično. Pride je postao važan deo unutrašnje politike i važan događaj širom Evrope, ali i širom Zapadnog Balkana, rekao je Bilčik.